Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je na konferenciji za štampu posle razgovora sa predsjednikom Belorusije Aleksandrom Lukašenkom u Minsku rekao da je Belorusija pre samo nekoliko dana na najbolji način još jednom potvrdila prijateljstvo i poštovanje koje ga i prema Srbiji, glasajući protiv predloga da Kosovo postane članica UNESCO i brutalno otme kulturnu baštinu koju su srpski preci gradili vekovima. Istovremeno je ocenio da, pored snažnog prijateljstva, treba dalje osnažiti ekonomsku saradnju dve zemlje. Prilikom kontrole 20 trgovinskih objekata na području Sremskog okruga, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa tržišnom inspekcijom oduzeli su 1813 komada sportske odeće, obuće i galanterije falsifikovanih robnih marki. Vrednost oduzete robe koja je predata tržišnoj inspekciji se procenjuje na oko 2,5 miliona dinara. Protiv vlasnika objekata biće podnete krivične prijave za krivično delo neovlašćena upotreba tuđeg poslovnog imena i znaka nadležnim tužilaštvima u redovnom postupku. Evropska banka za obnovu i razvoj dala je saglasnost na projekat izgradnje petlje sa isključenjima na autoput E75 između Nove Pazove i Starih Banovaca. Do kraja godine očekuje se raspisivanje tendera, potvrdio je u izjavi za Radio Televiziju Stara Pazova Nedeljko Kovačević, direktor Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova. Izgradnjom petlje u četvrtoj industrijskoj zoni u kojoj se već nalaze renomirane evropske kompanije poput IMAX-a, Deleza i Volva, privukao bi se još veći broj stranih investitora, a onim kompanijama koje već posluju na teritoriju opštine, poboljšali bi se uslovi rada. Srpski ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić izjavio je da prihod od prodaje slobodnih radiofrekvencija za koje su tri mobilna operatera danas platila ukupno 105 miliona evra predstavlja veliku finansijsku dobit za budžet Srbije. Ljajić je to rekao novinarima po završetku javnog nadmetanja u Beogradu, na kojem su tri domaća mobilna operatera kupila prava na korišćenje po dva bloka frekvencija koja će koristiti za unapređenje četvrte generacije mobilne telefonije. Ova proizvodna godina za voćare je završena, a po oceni diplomiranog inženjera Lazara Klještanovića, rukovodioca savjetodavnog sektora voćarstvo i vinogradarstvo u Poljoprivrednoj stručnoj službi u Rumi, bila je daleko bolja od 2014. godine. U narednom periodu voćarima predstoji jesenja priprema i sadnja novih zasada. Prelazimo na vesti sporta. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca plasirali su se u drugo kolo Kupa Srema pošto su juče u Vojki pobedili ekipu Sremca sa 3:0. Druge dve utakmice Kupa Srema klubova iz naše opštine igraće se krajem ovog meseca, a sastaće se u Staroj Pazovi Jedinstvo i Radnički iz Nove Pazove i u Belegišu Hajduk 1925 Podunavac i Dunav iz Starih Banovaca. Vreme sutra pretežno sunčano. Duvaće je slab do umeren i jugoistočni vetar. Temperatura će se kretati u intervalu od 6 do 18 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovaj pregled vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.